geodetskom faksu, jedan od tih krakova povezuje se s ministarstvom kulture, odnosno ministricom Obuljen Koržinek. Ona nije dio istrage, ali Ured europskog tužitelja istražuje poslove koje je ministarstvo dalo geodetskom faksu. Ministrica objašnjavala da nisu htjeli ići u suradnju s privatnim tvrtkama, nego s fakultetom, ipak fakultet je angažirao privatne tvrtke, europski je novac, ona je rekla da je sve prvo financirano iz proračuna, puno je to nekakvih nelogičnosti i čini se da je stvar pretplaćena. Ured europskog tužitelja sumnja da se izvuklo više od pola milijuna eura. Pa kako to komentirate? Bili to mogu uzimati poziciju ministrice na kraju krajeva, ona do sad je jedna od toga koja se drži od početaka? Pa dakle, kod HDZ-a ništa novo, reklo bi se, a kada se pojavi europski tužitelj, znamo da to u pravilu baš nije akcija uhvati i pusti kao što to bude kada to samo naš USKOK radi, nego da tu stvarno u pravilu ima ozbiljne podloge. I nažalost, to je upravo ono što je gospodin Čačić malo ranije rekao, da je HDZ jednostavno zarobio ovo društvo i zapravo gdje god zagrebete se tako nešto nađe. Dakle, to više niti nije, korupcija više nije iznenađenje, nego je pravilo, nažalost, u našem javnom sektoru od kad je HDZ time zagospodario. Ono što se konkretno tiče spomenute ministrice, dakle, ona je zapravo već puno ranije trebala otići. Mi imamo tu, ako ne gledamo samo ono što je upitno zakonski, nego ako gledamo i zakoni koji se donose, koji dolaze iz njenog resora, gdje se zapravo nastoji ugušiti sloboda medija, sloboda govora i ostalo, dakle u bilo kojoj demokratskoj zemlji bi to zapravo već trebali biti dovoljni razlozi za odlazak i bez sumnje na kriminal. Dakle, ovo samo još potvrđuje tu tezu da zapravo ministrica mora otići. Možda